Ako je to to, hvala. Evo, može još jedno pitanje. Može. Evo, stigla je i oslobađajuća presuda Ivici Todoriću u aferi, odnosno slučaju mali Agrokor, kako vi to gledate, kakva se poruka time šalje? Gledajte, to sve skupa što se događa u Hrvatskoj je nevjerojatno. Toliko izgubljeno povjerenje u institucije, slučaj za slučajem, nevjerojatno. Ali sve oko situacije u Agrokoru, o Forte Novoj, je pod velikim znakom pitanja. Apsolutno ono što sam govorio, ostao je neki duh prošlih vremena, nismo shvatili što znači tržišna ekonomija, nismo shvatili da u samoj genezi lex Agrokora i pristupa toj problematici nema više država što tu tražiti, to je slobodno tržište i tome tako treba biti. Naravno, kad je riječ o tako jednom velikom subjektu, naravno da država treba odigrati svoju ulogu, ne pustiti stvari da propadnu, da se ugroze nacionalni interes iz aspekta ogromne poljoprivrednih površina upravljanja njima, trgovačkih lanaca, desetine tisuća radnih mjesta, ali tu se uđe, boravi se što je moguće kraći period dok kriza ne prođe i izađe se van. Nažalost, ukoliko ste pratili, ja vjerujem da jeste, apsolutno je neprihvatljivo, dakle, po meni i čini mi se nenormalno da čovjeka se tereti za nekakve, nazovi, fiktivne usluge koje sada sud obori, iznosa 1 milijun eura, a onda nakon toga kroz operaciju Lex Agrokor neki drugi ljudi naruče usluge slične vrste i plati ih desetine milijuna eura i nikom ništa. Šta drugo shvatiti nego da je tema bila idemo ga maknuti da možemo mi zgrtati novce koji su na kamari i upravljati jednim takvim sustavom. To je po meni poruka i trebalo bi pitati izvjesnog AP-a i izvjesnu Martinu Dalić, koji su glavni mozgovi za ove operacije, gdje su sada, pitati ih za mišljenje na ovu temu. A svi mi, naravno, da ćemo sa zemljom iščekivati i pravorijek i u ovom glavnom predmetu, osnovnom predmetu, međunarodnu arbitražu, i svi već pomalo, toliko povjerenja imamo u naše institucije, se brinemo koliko ćemo milijuna i milijardi morati svi skupa isplaćivati na konto osobe u slučaju gospodina Todorića, ukoliko ta arbitraža presudi njemu u korist.